Polaganjem asfaltnog tepiha na dionicama nerazvrstanih cesta Horvat i Gaj u Broju, te Vukovski i Križopot je Franci u Gornjoj Višnjici. Završen je ovogodišnji program modernizacije i asfaltiranja nerazvrstanih cesta na području grada Lepoglave. Uz navedene dionice programom su bile obuhvaćene i dionice odvojak Frankopanske u Lepoglavskoj Vesi, Hadijak i Vranjka u Zlogonju, te put Petari u Gornjoj Višnjici, koje su asfaltirane ranije ove godine. Ukupno u okviru ovogodišnjeg gradskog programa modernizacije i asfaltiranja nerazvrstanih cesta modernizirano oko 1200 metara nerazvrstanih cesta. Za svaku od tih dionica grad Lepoglava osigurao 85% potrebnih sredstava od ukupnog iznosa, dok su preostalih 15% podmirili građani.